Dobar dan, poštovani gledoci, počinje vesti televizije Sjenica za sredu 8. mart. Moje ime je Jelena Bogdanović. Predsjednik Skupštine opštine Smederevska Palanka Nikola Vučin zakazuje 7. po redu skupštinsko zasedanje za petak 10. mart sa početkom u 10 časova. Dnevnim redom predviđene su tri tačke: predlog odluke o načinu formiranja i visini cene usluga dnevnog boravka PUŽ, donošenje odluke o izmenama statuta Centra za socijalni rad i donošenje rješenja o prestanku funkcija direktora Centra za socijalni rad i utvrđivanje predloga za imenovanje vršioca dužnosti direktora Centra za socijalni rad. Međunarodni dan žena, popularno nazvan 8. mart, praznik je ekonomskih, političkih i društvenih dostignuća žena. Razlog zbog koga se baš 8. mart uzima kao dan obeležavanja povezan je sa nizom protesta i demonstracija koje su organizovale žene zaposlene u tekstilnoj industriji u Njujorku 1857. godine. Radnice su tokom protesta napadnute od strane policije, što je rezultiralo da one dve godine kasnije osnuju svoje prvo udruženje kako bi se na lakši način borile za svoja prava. Međunarodni dan žena su Ujedinjene nacije ustanovile 1975. godine, a zvanično je praznik u 55 zemalja u svetu. Povodom obeležavanja 10. svetskog dana bubrega, koji ove godine nosi slogan Zdravi stilovi života za zdrave bubrege, 9. marta u periodu od 9 do 12 časova u ulici Prvosrpskog ustanka kod Fontane u Palanci i u ulici Miloša Velikog ispred Banke Inteza u Velikoj Plani biće postavljeni štandovi među opštinskog udruženja bubrežnih invalida i bolesnika Smederevske Palanke i Velike Plane Kidni. Cilj ove akcije je podizanje svesti o važnosti bubrega, organa koji ima ključnu ulogu u održavanju života i upoznavanje javnosti da su bolesti bubrega česte, opasne i izlečive. U svečanoj sali Palanačke gimnazije u četvrtak 9. marta u 18 časova književni klub 21 organizuje predstavljanje članova književnog društva Rakovica. Učestvuju Nikola Rajaković, književnik i predsjednik književnog društva Rakovica, Vladanka Cvetković, književnik i Miroslav Kokošar, takođe književnik. Vreme. Do kraja dana meteorolozi najavljuju svežije vreme praćeno kišom. Sutra se očekuje prestanak padavina, delimično razvedravanje i porast dnevne temperature koja će se kretati oko 13. podjaka. Poštovani gledalci, ovo je ujedno i poslednja informacija u današnjem izdanju Vesti. Želim vam prijatan ostatak dana.